Warte, voll scheiße. Oh, Gott. Check. Bisschen am besten mal. I dobrodošli na kanalu Kateo, kao što vidite, danas ću napraviti jedan turnir. Biće 16 mjesta, ko bude prvi bio osvajan account, a sad će biti slike. Morate da uradite sve korake u deskripciji da bi učestvovali. Kad uradite to sve, morate napišete jedan broj od 1 do 100 i da napišete tačno Epic Games ime, znači Epic Games ime morate tačno da napišete da bi ono znao ko, da ste to vi, znači ono, da bih vas invitao, znači tom turniru. Turnir će se sutra održati u 12, a izvlačit ću ljude, znači u 11. Ko bude bio izabran na sajtu random.org, znači izvlačit ću parove, znači na primjer izvučem jednog, pa onda sljedeći koga izvučem, oni ga s tim i tako dalje, znači šest. I znači ljudi, eto, još jednom morate dugati sve korake da bi učestvovali, zapratiti Instagram i vidimo se ljudi u idućem klipu koji će biti live, koji će biti u 12 sati, pozdrav.